Iako prethodnih dana nije bilo praznične euforije zbog Srpske nove godine, u parku Svetog Save gotovo sve spremno za doček. Nišlija od 22 časa zabavlja Lexington Band. Predviđen je i vatromet tačno u ponoć. Podsjetimo, poslednje dve godine nije bilo dočeka u organizaciji opštine Medijana zbog koronavirusa. Na organizovanom dočeku 2020. na ovom mestu nastupao je Alen Ademović. Tada nije bilo većih incidenata. Organizatori apeluju na Nišlije da ne koriste pirotehnička sredstva i da pijani ne sedaju za volan. Za televiziju Zona Plus, Ana Veljković.